Ekonomski fakultet Univerziteta Istočno Sarajevo danas je povodom Dana fakulteta organizovao javnu tribinu pod nazivom Procesi evropskih integracija u regionu. Studentima i profesorima Univerziteta u Istočnom Sarajevu svoja iskustva u procesu evropskih integracija prenijeli su srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine kao i ambasadori Srbije i Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina bi bila posljednja u regionu u procesu približavanja Evropskoj uniji, ali je zahvaljujući ovogodišnjim aktivnostima uhvaćen taj voz, rekao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Ostalo je, kažem, još mnogo stvari koje se trebaju ispuniti na evropskom putu, ali je važno da se ide ka naprijed. Mislim da aktivnosti koje su se desile u ovoj godini, od izjave pa preko usvajanja programa reformi do vjerovatnog podnošenja kandidatskog zahtjeva za kandidatski status za mjesec ili dva, mislim da je to ogroman iskorak. Unazad nekoliko godina postoji dogovor među zemljama u regionu da jedni drugima pomažu na putu evropskih integracija. Hrvatska je već dvije godine članica, dok Srbija sigurnim koracima gazi ka tom putu. Kako ambasadori ove dvije države tvrde, od velikog je značaja da sve zemlje bivše Jugoslavije u dogledno vrijeme budu članice Evropske unije. Mi sa Bosnom i Hercegovinom imamo potpisani memorandum u tom smislu, memorandum o suradnji između dva ministarstva inostranih poslova vezano za evropske integracije. Prema tome, sva naša iskustva koje mi imamo su na raspolaganju Bosne i Hercegovine. Upravo danas ću govoriti studentima o tome šta smo mi postigli, a vjerujte mi, to su mjerljivi rezultati i mi to osjećamo. Javna tribina Procesi evropskih integracija u regionu je samo dio programa koji je organizovan povodom Dana ekonomskog fakulteta u Istočnom Sarajevu, koji se obilježava danas i sutra.